Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan najavio je nakon sastanka sa Albinom Kurtijem da će Ankara nastaviti da pruža takozvanom Kosovu podršku na svim poljima, ali i podvukao da je važno obezbediti konkretan napredak u smanjenju tenzija između Beograda i Prištine. Predsjednik Erdogan je na sastanku rekao da je fokus na povećanju obima trgovine između Turske i Kosova, koji je blizu 750 miliona dolara na preko milijardu dolara i da postoji potencijal za razvoj odnosa u mnogim oblastima. Erdogan je također rekao da će Turska nastaviti da podržava Kosovo. Istakao je da je smanjenje tenzije između Kosova i Srbije dobro došlo, kao i da je važno napraviti konkretan napredak po tom pitanju, dodaje se u saopštenju. Nakon sastanka sa Erdoganom, Albin Kurti je na platformi X napisao da je razgovarano o novim mogućnostima ekonomske i odbrambene saradnje. Danas me je u Ankari primio predsjednik Erdogan. Razgovarali smo o bilateralnim odnosima i novim mogućnostima ekonomske i odbrambene saradnje. U ponedjeljak će biti održan prvi ekonomski forum za biznis sa Kosova i Turske, koji nudi šansu za produbljivanje veza i promovisanje investicija, napisao je Kurti.